Poštovani gledaoci, želimo vam dobre veče. U najavi dnevnika za večeras izdvajamo. Donošenje strategije razvoja regionalnih cesta Bosansko-Podrinjskog kantona Goraže za narednih 10 godina pruža priliku za razvoj turizma i poljoprivrede, smatraju u resornom kantonalnom ministarstvu. Kroz humanitarnu akciju Udruženja Svjetlograda počeli radovi na adaptaciji kuće Temime Kurić iz Berića koja živi sa nepokretnom ćerkom. Nastavljeno suđenje za zločine počinjene u goraždanskom naselju Lozija. Pedagoški zavod organizovao edukaciju za učenike završnih razreda kako bi im se pomoglo u donošenju odluke o odabiru srednje škole i fakulteta. Humoristična predstava Luda kuća alternativnog teatra Rajvo Sa oduševila goraždansku publiku. Sutra pretežno sunčano, suho i hladno vrijeme. Gledate Dnevnik. Skupština Bosansko-Podrinjskog kantona Goraže po prvi put je na prijedlog Ministarstva za privredu usvojila strategiju razvoja regionalnih cesta Bosansko-Podrinjskog kantona Goraže. U Ministarstvu privrede naglašavaju da je riječ o jako važnom 10-godišnjem dokumentu koji je osnova i za razvoj turizma i poljoprivrede na ovom području. Donošenje strategije razvoja regionalnih cesta na području Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde za period 2024-2034. Godina jedna je u nizu aktivnosti kantonalnog ministarstva za privredu, a s ciljem razvoja ovog područja. Ako mislimo razvijati turizam, razvijati poljoprivredu, razvijati taj, kako uslovno rečeno, ruralni jedno područje ili selo, vraćati znači ljude, omogućiti im da realizuju neke poslovne ideje na prostorima gdje su rođeni i živjeli. Mi imamo sad zaista jedno veliko interesovanje od ljudi sa ovih područja koji su sticajem okolnosti otišli prema nekim drugim centrima, tamo postigli velike poslovne uspjehe, sad se obraćaju nama, imaju želju da na prostorima gdje su rođeni, evo recimo u Orahovicama, imamo nekoliko zainteresovanih ljudi i za ulaganje u turizmu, za ulaganje u neke veće farme poljoprivredne, ali da bi stvorili uslove da idemo u jedan intenzivni razvoj, neophodno je bilo, evo prvi put u istoriji kantona donijeli smo ovu strategiju razvoja puteva na prostoru kantona. Strategija razvoja regionalnih cesta predviđa izmjene nekategorisanih u regionalne puteve, pojašnjava ministar privrede, te dodaje da ovaj dokument pruža mogućnosti da se određeni putni pravci proglase putevima od značaja za Bosansko-Podrinjski kanton Goražde, a što otvara i druge mogućnosti kada je riječ o razvoju ovog područja. Gdje bi znači mogli da ulažemo sredstva direktno iz kantona sa drugih nivoa, znači da se aplicira sa projektima prema većim nivoima vlasti, da se znači tim zajedničkim kapitalom, zajedničkim ulaganjem stvori jedna kvalitetna putna osnova, jedan dobar, udoban i siguran pristup upravo ovim destinacijama gdje planiramo da će, koliko mi malo činili, znači neminovno je da će doći do razvoja, do intenzivnijeg razvoja i poljoprivrede i turizma. Jednostavno, znači evo vrijeme pokazuje da se moramo vraćati tim nekim pravim vrijednostima ono što nam daje priroda, što imamo na ovom kantonu. Netaknuta priroda, čista zemlja i zrak prilika su za razvoj ovog područja, mišljenja je kantonalni ministar za privredu, naglašavajući da će ovo ministarstvo u narednom periodu uložiti maksimalne napore kako bi se iskoristili svi potencijali ovog područja. Humanitarna akcija Goraždanskog udruženja Svjetlograda o adaptaciji kuće Temime Kurić iz Berića, koja živi sa nepokretnom ćerkom, ide planiranim tokom. Radovi na kući zvanično su počeli prije 2 dana, a ova porodica bi trebala u roku od 40 dana dobiti potpuno opremljeno prizemlje. Svaka akcija koju pokrene humanitarno udruženje Svjetlograda naiđe na odličan odziv građanstva. Radovi na adaptaciji kuće Temime Kurić iz Berića krenuli su, no međutim, iako je akcenat bio da u adaptaciji pomognu goraždanski privrednici, ovoga puta to nije bio slučaj. Nažalost, ja moram reći da sam jako razočarana. Od 33 upućena zahtjeva, molbe, što mailom, što putem pošte, odazvalo nam se 6 donatora, od toga svi su u stvari redovni naši donatori koji podržavaju naš rad već 2,5 godine.
Među njima je i šest firmi, malih u stvari poduzetnika, koji su se sami od sebe javili i to je sve od odziva za ovu akciju. Koristim priliku da zamolim još jednom naše privrednike, direktore naših firmi, mala, velika preduzeća, da pomognemo. Njima je to mali iznos, a ovdje bi značilo puno. Nakon što se izašlo na teren i uvidjelo u kakvom je stanju kuća, odlučeno je da se krene sa akcijom. Dugo vremena smo mi tražili rješenje kako da se odradi, šta da se odradi i na kraju smo ipak jednoglasno odlučili da je najbolje na ovaj način da se krene raditi, da se ne čeka više, jer sve je teže i žena da se kreće, da obavlja svakodnevne poslove. Evo, vi ste tu na terenu, vidite kako to sve izgleda. Svjetlo grada u narednom periodu planira još akcija pomoći građanima. Do kraja školske godine imamo obezbjeđenu užinu za 50 djece. Nažalost, krajem godine njih 20 će ostati bez užine, odnosno imamo od naših donatora uplaćeno toliko sredstava i mi ćemo se potruditi i vjerovatno ćemo i uspjeti u toj nakani da i tih 20 učenika ima užinu pored ovih 30 do kraja školske 2023/24 godine. Zatim kontinuirano imamo pomoć našim sugrađanima u hrani, lijekovima, znači stalno smo na terenu. Evo, sama činjenica da smo već imali 30 sastanaka upravnog odbora dovoljno govori i nijedna sjednica upravnog odbora nije održana, bar da nije bilo 10 tački od daljnje aktivnosti, prijedloga do pomoći našim sugrađanima u potrebi. Temima Kurić će za 40 dana dobiti potpuno novi dom, a možda i prije, ako se upotpuni ono što rekoše sagovornici. Nastavljeno je suđenje u predmetu Lasica Emilović za zločine počinjene u Goraždu. Svjedokinja tužilaštva Bosne i Hercegovine, čime je zabranjeno objavljivati u javnosti, ispričala je da je 22. maja 1992. godine svjedočila napadu na Lozje. Svjedokinja je ispričala da je ujutro nešto udarilo u zid kuće te da im je Amidža rekao da idu, dodajući da je iz kuće izašla s majkom, bratom i Dajđom, dok joj je Amidža ostao s nepokretnom Nanom. Na pitanje tužioca Vladimira Simovića šta se dalje dešavalo s njenim srodnicima, svjedokinja je odgovorila da je tada zadnji put vidjela svog Dajđu, dok su nakon godinu ili dvije saznali da su Nana i Amidža izgorjeli u kući koja je zapaljena naknadno. Svjedokinja je navela da su prešli u drugu kuću gdje su zatekli grupu od oko 30 komšija s kojima su kasnije krenuli prema Drini. Stariji su nam rekli da nam je jedini izlaz prema Drini jer je okolo bila vojska Republike Srpske, pojasnila je ona. Prilikom pokušaja da dođu do Drine u blizini katoličkog groblja svjedočila je ubistvu Naze Dragolj, te je ispričala kako su tu svi iz grupe pali na zemlju, a da je Naza pala na nju zbog čega se nije mogla nastaviti kretati. Nakon nekog vremena, dodala je, stigli su vojnici koji su ih odveli u jednu kuću u blizini, a prisjetila se da su tu još poginule Munira koju je poznavala kao trudnica iz Foče i djevojčica Admira Šahman. U narednim danima, ispričala je, boravili su kao zatvorenici u različitim kućama u naseljima Lozje i Obarak, a prisjetila se da su u ovoj grupi bili samo žene i djeca. Dodala je i da je tokom zarobljeništva znala dvojicu vojnika, braću Dragana i Zorana, a da je tokom napada prepoznala Neđa Čarapića koji je s puškom u civilnoj odjeći stajao ispred njene kuće. Na pitanje Dejana Bogdanovića, branioca Branislava Lasice, svjedokinja je kazala kako ne prepoznaje optuženog, kao i da nije poznavala vojsku koja ih je zarobila. Svjedokinja je svoj iskaz dala na suđenju Lasici i Miroslavu Miloviću, koji su optuženi da su, kao i komandanti jedinica Vojske Republike Srpske, na tom području komandovali i učestvovali u napadu na Lozje, prilikom kojeg je ubijeno oko 30 osoba. Navedeno je da su među žrtvama bili uglavnom civili, uključujući žene, djecu i starije osobe, a da je više desetina ljudi odvedeno i zatočeno. Agencija za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine upozorila je da su zbog višegodišnjeg neobnavljanja opreme mogući problemi u kontinuiranom i efikasnom poslovanju, prvenstveno u vezi sa izdavanjem ličnih dokumenata za što je zadužena ova agencija. Zbog granice rashoda kojim je ostavljena u budžetu Bosne i Hercegovine, količina identifikacionih dokumenata, ličnih karata, vozačkih dozvola i pasoša smanjena je ispod ugovora
planirane i planirane, što u budućnosti dovodi u pitanje potrebe građana. Iz agencije su istakli da su im za efikasno funkcionisanje potrebna i dostojna tehnička sredstva. Za rashode Agencije za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka Bosne i Hercegovine u budžetu Bosne i Hercegovine za 2024. godinu određeno je 38,5 miliona konvertibilnih maraka, što u ovoj agenciji smatraju nedovoljnim uz sve napore da minimiziraju izdatke za službena putovanja, mobilne telefone, reprezentaciju i nabavku goriva. Ovako niska gornja granica rashoda ostavlja malo prostora za kapitalna ulaganja, što je nerealno jer je činjenica da se posljednje dvije godine kapitalne nabavke uopšte ne provode ili se provode u tako malim okvirima da to agenciji ne znači ništa s obzirom da je postojeća oprema već zastarila, a sve zbog privremenog finansiranja kao i znatno niskih gornjih granica rashoda u agenciji unazad par godina, navode iz agencije. Upozoravaju da dotrajala oprema u tehničkom sektoru, ali i u Centru za skladištenje, personalizaciju i transport dokumenata nije obnavljana dugi niz godina i da je rizik njenog prestanka rada, kako su naveli, ogroman i izvjestan. Funkcionisanje agencije gotovo u svim segmentima njenog rada na ovaj način dovedeno je u pitanje. Kako bi se svi poslovni procesi uspješno odvijali, od čega zavise efikasno funkcionisanje sistema personalizacije transporta i skladištenja dokumenata te obavljanje drugih poslova iz nadležnosti agencije, neophodno je da se agencije obezbjede dostojna tehnička sredstva, dodaju iz agencije. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić izjavio je da bi volio da mu neko iz Evropske unije iznese jedan argument i dokaz po kojem je Moldavija ispred Bosne i Hercegovine i zbog čega je zaslužila da otpočne pregovore o članstvu. Takvih argumenata nema, zato bi bilo pošteno da nam kažu da Zapadni Balkan ne vide kao dio proširenja Evropske unije, poručio je. Čelnici Evropske unije odlučili su u četvrtak započeti pristupne pregovore s Ukrajinom i Moldavijom. Unija je također dodijelila Gruziji status zemlje kandidata kojoj je prethodno uskraćena takva titula. Što se tiče Bosne i Hercegovine, Evropska unija je navela da će otvoriti pregovore kada se postigne potreban stepen usklađenosti s kriterijima za članstvo. Bosna i Hercegovina ima šansu do marta naredne godine da usvoji neophodne zakone i dokaže da je uradila dovoljno na evropskom putu, a onda će Evropska komisija usvojiti izvještaj o napretku naše zemlje kako bi odlučila o sljedećim koracima. To će biti možda posljednja velika šansa za našu zemlju da do kraja aktuelne vlade u Evropskoj uniji započne pregovore. Okorjeli kriminalci uglavnom iz zemalja regije često se kriju u Bosni i Hercegovini, a razlozi su višestruki, pa se tako između ostalog vjeruje da oni smatraju da će teže biti locirani zbog nedovoljne saradnje između naših policijskih agencija, prenosi N1. Drugi uzrok je po svemu sudeći dvojno državljanstvo koje neki od njih imaju i u ovakvim slučajima koriste. U Bosni i Hercegovini su se podsjećanja radi do sada skrivala brojna lica s potjernica, uključujući članove ozloglašenih mafijaških klanova, a najsvježiji primjer zabilježen je prije nekoliko dana kada je ovdje uhapšen Mladen Samardžija, jedan od najtraženijih evropskih bjegunaca koji ima državljanstvo Bosne i Hercegovine i Slovenije, pišu Nezavisne. Iz saopštenja Europola koje se odnosi na hvatanje Samardžije može se zaključiti o koliko je krupnoj ribi riječ. Bio je, kako se ističe, osumnjičen kao navodni vođa međunarodne organizovane kriminalne grupe koja se bavila trgovinom kokainom i heroinom u Evropskoj uniji, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i Srbiji. Učenici mješovite srednje škole Enver Pozderović uz podršku profesora historije Adina Hasanovića, ali i historičara Eldina Baljevića, osvojili su treće mjesto sa videopričom o nekropoli Goršić polje. Riječ je o takmičenju koje u okviru manifestacije Dan evropskog nasljeđa organizuje Federalno ministarstvo kulture i sporta pod nazivom Mladi i nasljeđe. Učenica 9. razreda osnovne škole Husein Efendija Đozo Selma Deljo na istom takmičenju u kategoriji literarnih radova osvojila je prvo mjesto. Nije slučajnost to da se pored svakog sečka nalazi jedno drvo, kao da simbolično predstavlja osobu koja sagrađuje. Šestominutnim videom učenici mješovite srednje škole Enver Pozderović, Runi Baker, Amer Mujezinović i Dino Marevac predstavili su nekropolu stečaka u Goršić polju i osvojili treće mjesto na takmičenju Mladi i nasljeđe koje organizira Federalno ministarstvo kulture i sporta. Izabrali su nekropolu u Goršić polju jer malo ljudi priča i zna o bogatstvu koje se nalazi i na listi svjetske baštine UNESCO. Odlučili smo se za nekropolu Goršić polje zato što ona nekako zadnjih par godina ne dobija dovoljno pažnje i čak kada smo odšli tamo nije bilo baš jako lijepo uređeno, tako da smo odlučili putem našeg videa da nekako probamo privući pažnju prema nekropoli i nadamo se da ćemo
aktivirati neke ljude da odu, da očiste, da posjete, da što više ljudi posjeti i u stvari sazna za nekropolu, jer dok smo je istraživali, saznali smo da mnogo naših vršnjaka zna za nekropolu, ali nije nikad očilo da posjeti. Tako da se nadamo da će naš video podstaći učenike, a i van škole stanovnike grada Goražda, jer je jako blizu, a i stvarno je jedno mjesto koje se treba posjetiti. Mi smo nekoliko dana prije klipa sastavili skriptu šta da kažemo i kako šta da snimimo. Kada za snimanje koristili smo dva mobitela i jedan stalak za kameru. Prilično za videomontažu trebalo je nekoliko dana da se završi i na kraju dana ja mislim da se isplatilo što smo radili taj video i mnogo iskustva smo dobili, jer smo mi prošle godine isto napravili jedan video dokumentarac za Rimski most blizu Goražda, koji smo sastali na brzaka za nekoliko dana, ali stvarno mislimo od ovog klipa da smo svi trojica mnogo iskustva dobili. Imali smo nekoliko kao skečeva što smo zapisivali u naše sveske, kako bi to trebalo izgledati, iz kojeg kadra da snimamo, jer smo malo uradili, malo smo pregledali preko Google slike kako bi to trebalo izgledati. Uglavnom, kad smo došli gore, bilo je mnogo zablokirano od ulice, na primjer, zato što se ništa nije vidjelo jer nije ništa bilo očišćeno. Tako da smo mi također dobili ideju da prečistimo to, nekako da organizujemo, zato što je stvarno prelijepo mjesto i samo da raščistimo to da ljudi mogu zapravo vidjeti da je nešto tu i da je jako važno za nas. Pored uspjeha učenika Mješovite srednje škole Enver Pozderović, na ovogodišnjem takmičenju prvo mjesto u kategoriji literarnih radova od 6. do 9. razreda osvojila je Selma Deljo, učenica 9. razreda, čija je mentorica Senada Aleta. Manifestacija Dan evropskog nasljeđa je manifestacija na nivou Federalnog ministarstva Bosne i Hercegovine. Na ovom takmičenju ja učestvujem već drugu godinu i u obje godine sam se takmičila u kategoriji literarnih radova. Obje već godine pišem na temu tradicije Bosne i Hercegovine, naših naroda i sevdalinke i hrani. Ove godine tema je bila živa baština. Ja sam napisala pjesmu koja se bazirala na tradiciji sevdalinci i o svim našim ljepotama Bosne. I osvojila sam prvo mjesto, a prošle godine sam osvojila treće mjesto. Goraždanskim učenicima koji su ostvarili uspjeh, diplome i priznanja uručeni su na prijemu u Mostaru u domu Herceg Stjepana Kosače. Ciklus edukacija koje organizuje Pedagoški zavod Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde počeo je jučerašnjom za učenike završnih razreda na temu motivacije, komunikacijskih vještina te uspješnog odabira za nastavak školovanja. Edukaciju su vodili eminentni stručnjaci sa Ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Predavači sa Ekonomskog fakulteta u Sarajevu nastojali su kroz kreativan pristup pomoći učenicima završenih razreda da lakše donesu odluku o izboru srednje škole, odnosno fakulteta. Ja kad pitam ko je upisao ekonomiju zato što je volio 200 ljudi, digne 5-6 ljudi ruku. I onda dobivate studentske simpatične odgovore, upisali smo ekonomiju zato što je na strateškom mjestu, jer su sve kafani i restorani oko Ekonomskog fakulteta u Sarajevu. Upisao sam zato što mi djevojka ide na fakultet, zato što su roditelji rekli i tako dalje. Dakle, to može izgledati simpatično, ali ukoliko vi upišete fakultet iz ovih razloga, naravno odlučujete o svom životu na jedan sasvim način koji je neodgovarajući. Drugim riječima, treba ih malo upozoriti da, gledano ekonomski, da tako kažemo, investirati 3-4 godine u fakultet koji ne volite nije problem. To se završi, malo se prepiše, malo sreća, malo se s društvom, prođe vrijeme brzo. Ali raditi poslije, ako budete imali sreće da dobijete posao, raditi 40 godina posao koji ne volite, to ja kažem je malo teža robija, dakle malo je veći problem. U tom smislu da barem malo danas uz jednu zabavu, ja sam ponio i gitaru da napravimo nešto što ja zovem intelektualni dernek, dakle, da im malo nekim ozbiljnim stvarima govorimo o motivaciji za učenje, za uspjeh u životu, za odluke ove vrste, a usput ćemo malo i da sviramo, dakle, kao i da pjevamo, jer uz muziku i pjesmu sve je lakše.
Ali profesor je svjestan i da pravi izbor ne znači mnogo u društvu kojem je indoktrinacija preča od kompetencija. I nažalost ti stranački kriteriji dolaze i ovdje do izražaja, pa tako u nekim sredinama kaže imate ljude koji jednostavno su pretvorili kurikulum i obrazovanje u jedno političko sredstvo. Tako da kada sam držao predavanje ljudima koji su bili zaduženi za kurikularnu reformu, oni su vapili, treba više da se čuje glas struke. Međutim, nažalost, ja sam rekao, realnost u Bosni je da politika velikim dijelom utiče na kurikulume, na ono šta će djeca učiti da bi se ona indoktrinirala, ograničila, a pogotovo ne mora to biti ideološki, nego u svakom drugom smislu. Znate, Nikola Tesla je rekao, kada obrazovanje ograničava vašu maštu, onda je to indoktrinacija. Bilo koje vrste. I u svakom smislu moja ideja je da djeci pomognem da shvate da je vrlo važno da otvore svoj um, jer ja kažem da je um kao padobran ispravno djeluje samo kad je otvoren. Jel? I mislim da ova mlada generacija ima volje, ima snage da promijeni neke stvari, samo im treba dati određene upute. Edukacije se nastavljaju tokom zimskog raspusta za prosvjetne radnike. Gdje ćemo ponuditi našim nastavnom osoblju u osnovnim i srednjim školama širok dijapazon edukacije, kako stručnih edukacija za različite predmetne oblasti, tako i iz oblasti rada sa djecama sa poteškoćama u razvoju s jedne strane, s druge strane imat ćemo edukacije o temama koje su danas preplavile naše društvo, vezane su za nasilje u školama i generalno različite oblike nasilja i na taj način želimo dati dodatnu snagu, dodatne vještine našim nastavnom osoblju. Imaćemo jednu specifičnu edukaciju koju radimo sa Civitasom, imat ćemo nastavnike iz cijele Bosne i Hercegovine ove godine u Goraždu. Ciklus edukacije u organizaciji pedagoškog zavoda inicirala je resorna ministrica, a omogućen je zahvaljujući finansijskoj podršci vlade Bosansko-podrijskog kantona. Udruženje za kreativni razvoj djece Evrope Goražde i Dječji parlament održali su danas zajedničku godišnju skupštinu. Razmatrali su rad u aktualnoj godini te između ostalih predstavili plan aktivnosti za 2024. Možda u cijelosti ne mogu biti zadovoljni ispunjenjem plana zacrtanih aktivnosti u 2023. godini, ali kako je naglašeno danas na zajedničkoj godišnjoj skupštini Udruženja za kreativni razvoj djeca Evrope Goražde i Dječjeg parlamenta, razloga za sreću itekako ima. Sretan sam što sam član najmlađeg parlamenta. Parlamenta u kojem su najvažniji drugarstvo, prijateljstvo, međusobno poštovanje i lijepo vaspitanje. Sretan sam također što smo i ovoj godini bili zajedno, imali aktivnosti čiji su ciljevi bili da nam omoguće da kreiramo i slobodno kažemo naša razmišljanja i naša mišljenja. A u tome i stariji često sputavaju, naglašeno je te je važno da jedno ovakvo udruženje djeluje i dalje. Jako je važno da imamo ovakva udruženja i evo u našem kantonu, Udruženje djeca Evrope, iako smo mi mali kanton, zaista njihov glas daleko se čuje. Odrasli često ponavljaju kao mantru kako su nam djeca važna, a tamo kada treba da pokažemo da su nam važna, bojim se da ih nekada slušamo, ali da ih dovoljno ne čujemo. U ovom udruženju djeca se zaista čuju nadaleko, iznose svoje prijedloge i sugestije i mi odrasli smo tu da ih poteknemo kako bi oni razvijali ta svoja kritička mišljenja i kako bi razvijali samopouzdanje i znali tačno šta je ono što žele u životu i da ne postoje granice ukoliko postoji volja da se nešto uradi. U godini na izmaku jasno je da su uspjeli realizovati niz aktivnosti. Posebno su zadovoljni rezultatima rada dva dijela udruženja Sunčanog razreda i Dječjeg parlamenta, a danas su govorili i o tome šta imaju u planu raditi dalje. Sunčani razred je imao niz aktivnosti koje su bile vezane za obilježavanje značajnih datuma Bosne i Hercegovine, kantona i grada Goražda i neke druge aktivnosti koje smo realizovali sa Centrom za kulturu, osnovnom školom u Sikolini, obdaništem, odnosno javnom ustanovom za predškolski odgoj i obrazovanje i naravno 6 emisija Sunčani razred koje smo objavili na YouTube kanalu i naravno reemitovali u vašem programu na čemu smo posebno zahvali. Dječji parlament je imao 6 svojih radionica, a onim što smatram da je posebno važno je to da su dječaci i djevojčice, članovi najmlađeg dječjeg parlamenta u Bosni i Hercegovini, realizovali aktivnosti razgovora
sa predstavnicima kantonalnih i gradskih vlasti, predstavnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva obrazovanja i sa premijerom kantona Goraždansko, gdje su kazali vrlo jasno svoja mišljenja, ono što misle da im nedostaje u gradu i što treba mijenjati. U narednoj godini je jedan, da kaže tako, mali repić koji nam je ostao, a nismo realizovali ovo je godine, a planirano je, to je formiranje Sunčanog dječijeg pozorištanca i mislim da ćemo to u saradnji sa Centrom za kulturu ove godine, odnosno naredne godine, uraditi. Nedostaje malčice više aktivizma članova, jedna je od samo kritika upućenih na godišnjoj skupštini udruženja i parlamenta, u narednom periodu nastojaće animirati i druge da im se priključe i pomognu misiji posvećenoj dobrobiti djece i društva u cjelini. U ovoj, ali i svakoj drugoj prilici, u tome im uvijek između ostalih pomaže i osnovna muzička škola Auda Smajlović. Humoristična predstava Luda kuća, čiju režiju potpisuje BH glumac Saša Petrović, sinoć je oduševila goraždansku publiku. Gostovanje u Goraždu je posljednje u okviru turneje alternativnog teatra Rajvo Sa, koji je u proteklom periodu predstavu odigrao u 25 gradova naše zemlje. Više od 20 izvođenja u roku od samo pola godine humoristične predstave Luda kuća dokaz je da se radi o sjajnom djelu. Vrijedna ekipa alternativnog teatra Rajvosa nakon kaknja sinoć je i goraždanskoj publici pružila opuštajuću terapiju smijeha neophodnog u ovim turbulentnim vremenima. Predstava u kojoj igraju moji dragi kolege Aida Bukva, ona je vaše gore list što bi rekli, tu je kolega Mithat Slatina, Edin Drljević, Senka Oruč i Mirsad Imamović. Specifično je to da je ovu predstavu režirao Saša Petrović, koji je nedavno preminuo, i evo, ovo sve radimo i u sjećanje na njega i na, tako reći, očuvanje bosansko-hercegovačke komedije u njezinom, ajmo reći, izvornom obliku, onako blisku ljudima, da je, dakle, svi mogu razumjeti. Tekst predstave napisao je Edin Drljević, a radi se, kao što to Josip Pejaković nazva, o narodskom humoru koji u svakom pogledu treba njegovati. Gdje god smo do sad gostovali, publika je stvarno bila oduševljena. Nadam se da će se svidjeti i vašoj publici. I meni je inače jako, ja uvijek volim da putujem po Bosni, po svim gradovima da igramo, jer je to igrati pred svojom publikom, pred svojim narodom je najljepši. Pogotovo po drugim, izaći iz Sarajeva je uvijek lijepo, jer su ljudi zahvalni na tome, i na kraju krajeva to je ono dio našeg posla da zabavljamo ljude, da im uljepšavamo i da se vraćamo na ta mjesta sa uvijek novim projektima. Zajim Poprskani, glavni je lik predstave koji dolazi u Sarajevo potražiti posao i koji se useljava kod jednog djeda penzionera. Igram Zajma Poprskanog, koji dolazi iz jednog malog, tako reći, sela, dolazi u Sarajevo u potrazi za poslom i tu doživljava razne situacije od svih karaktera koji su u predstavi. Zaista imamo sve generacije zastupljene u ovoj komediji. Predstava je vrlo brza, sa brzim izmjenama. Imamo komediju situacije, zablude karaktera, tako da će se ljudi prepoznati, jer obiluje svakodnevnicom bosansko-hercegovačkom. Fantastična predstava Luda kuća nasmijala je Goraždane, a nama ostaje pitati se zašto je Zajim na kraju i ostao Poprskan. Kakve nas vremenske prilike očekuju drugog dana vikenda, saznajte nakon dnevnika. Hvala na pažnji i do gledanja. Danas je u Bosni prevladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz postepeno smanjenje na oblake tokom dana. U Hercegovini pretežno sunčano, u centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne povremeno slab snijeg. Temperatura zraka u Goraždu je iznosila 3 stepena Celzijusa. Sutra pretežno sunčano vrijeme, prije podne u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove magla ili niska oblačnost. Vjetar slab promjenjivog smjera. Jutarna temperatura zraka od -5 do 1, na jugu do 6. Najviša dnevna od 2 do 7, na jugu do 12 stepeni.